U periodu od 4. do 7. jula u organizaciji mesne zajednice Dositej Obradović i udruženja Magda, koja se bavi humanitarnim radom u oblasti obrazovanja, kulture i sporta, na košarkaškom terenu u naselju 4. jul igraće se turnir u basketu 3x3 kao i turnir u odbojci na pesku. I ove godine vlada veliko interesovanje za ovaj sportski događaj, istakao je predsjednik Saveta mesne zajednice Dositej Obradović, Duško Radišić. Drago nam je evo da je velika posjećenost, velika zainteresovanost građana da se druže ovdje sa nama, ali i veliki broj ekipa sa nama danas. Oni će se takmičiti, kažemo, svi smo pobednici, svi se ovdje družimo, uživamo, evo, i vrijeme nas je poslužilo. Uspjeli smo, evo, zamijenili smo, postavili smo nove table ovdje na terenu. Mogu da najavim za sljedeću godinu ćemo imati još jedan ovakav teren u školi Dositej, zahvaljujući kompaniji NIS-u. Također, evo, zahvaljujući i mesnoj zajednici i gradu, obezbedili smo i teren za volejbič. Prošle godine smo krenuli da ga pripremamo, ove godine završili. Prijavilo se i nekoliko ekipa za odbojku, ali puno škola odbojke će doći ovdje da nas posjeti, da probamo kako to izgleda igrati na pesku odbojku. Iskreno, ja sam prvi put danas probao i oduševio se, imate osjećaj kao da ste na moru. Zato pozivam naše sugrađane da koriste ovaj teren, ako može najbolje svaki dan. Ispred udruženja Magda obratila se Nataša Lolić-Karanjec, koja se zahvalila svim učesnicima, a nakon toga je rekla nešto više o pomenutom udruženju. Ja mogu da kažem da je za organizaciju turnira zaduženo udruženje Magda i mesna zajednica Dositej Obradović, tako da se ja u njihovo ime zahvaljujem svim učesnicima, kao i publici koja je izdvojila deo svog slobodnog vremena da isprati turnir, odnosno najveći turnir ove vrste u okolini. Mogu samo da kažem da udruženje Magda se bavi organizovanjem kulturnih i humanitarnih dešavanja u našem gradu i ima za cilj dobrobit naših sugrađana, a pogotovo omladine. Završni dan turnira biće održan u nedjelju 7. jula sa početkom u 19 časova. Učešće će uzeti i paraplegičari i invalidi, inače prijatelji mesne zajednice Dositej Obradović i svih učesnika turnira. Pored njih, turniru će prisustvovati i članovi profesionalnog košarkaškog kluba invalida iz Beograda.